naučite da čitate između redova. O partijama i partijskim sistemima i njihovoj ulozi u najvažnijim promenama posle raspada SFRJ govori docent dr. Despot Kovačević sa Fakulteta političkih nauka. Momentum, sve ima svoje vreme. Autobiografija Gorana Perčevića u kojoj glavnu ulogu imaju drugi. Političke, državne, ekonomske i druge značajne ličnosti koje je imao priliku da sretne tokom duge političke i poslovne karijere. Presija, četvrtak, 9 uveče, RTV 1.